A u Novom Gradu i Kostajnici načelnici opština potpisali su sa ministrom financija Republike Srpske Zoranom Tegeltijom sporazume o dodjeli granta sredstava vlade Srbije. Od ukupnih doniranih 5,5 miliona evra za 16 opština u Srpskoj i 5 u Federaciji BiH, za Novi Grad i Kostajnicu izdvojeno je po 50.000 evra. U Novom Gradu kandidovali su 2 projekta iz oblasti obrazovanja, a u Kostajnici 3 projekta iz oblasti infrastrukture. Sredstvima vlade Srbije opština Novi Grad planira sanirati škole u Blatni i Radomirovcu. Za školu izgrađenu prije skoro jednog vijeka u Radomirovcu biće izdvojeno 77.000 maraka. Ja volio da bude lijepo, toplo, da ne bude nikako hladno, da bude uređena škola, novi prozori. Uslovi sada u ovoj školi su veoma loši i uopšte nisu uslovni za izvođenje nastave, međutim stvarno se trudimo svim silama da to održimo. U radovima opština Novi Grad učestvuje sa 18.000 maraka. Smatramo da je potrebno da izvršimo prije svega sanaciju krova, znači kompletna promjena krova, zatim ulaza gdje radimo jednu rampu za invalide, radimo aneks objekta gdje će biti kotlovnica, kompletno znači novo grijanje u školi, promjena stolarije. 50.000 evra iz Srbije stiže i u Kostajnicu. Novac će utrošiti za asfaltiranje gradske ulice Partizanski put, seoskog puta u Grdanovcu, kao i za izgradnju led rasvjete u Briševcima. Neće biti stalno blato, neće biti voda, da kad krenemo u grad, da kad nađe auto da se pršće po nama. Mi imamo svu potrebnu dokumentaciju. Nakon današnjeg protokola mi ćemo dalje saradnje sa Ministarstvom financija odraditi svoj dio posla i utrošiti namjenski sredstvo. Neki kažu da su to mala sredstva, za nas to značajne sredstvo. Ja se zahvaljujem ministarstvu na odobrenim sredstvima. Srbija je donirala ukupno 5,5 miliona evra za pomoć opštinama u Srpskoj i Federaciji BiH u kojima živi većinsko srpsko stanovništvo. Vlada Republike Srpske je dobila ulogu da bude neko koji će implementirati ova sredstva. Naravno, nekih drugih projekata saradnje vlade Republike Srbije i Srpske je bilo, ali pojedinačni davanj za lokalne zajednice nije bilo. I ono što smo imali u razgovoru sa vladom Srbije, rečeno je također da će biti i u narednoj godini određen dio sredstava koji će biti namijenjen lokalnim zajednicama. Ministar Tegeltija je poručio da će Fondu solidarnosti Srpske biti upućen prijedlog da se još jednom razmotri zahtjev opštine Kostajnica za pomoć privrednim subjektima koji su pretrpjeli štetu u poplavama 2014. godine.